Predsjednik Skupštine Zeničko-Dobojskog kantona Jasmin Duvnjak je za ponedjeljak 8. maja sazvao 40. sjednicu Skupštine Zeničko-Dobojskog kantona, na čijem će se dnevnom redu naći ukupno 5 tačaka. To su prijedlog zakona o dopunama zakona o javnom redu i miru. Ovaj prijedlog ide po skraćenom postupku. Zatim prijedlog plana zaštite od požara Zeničko-Dobojskog kantona. Elaborat o opravdanosti promjene naziva Fakulteta za metalurgiju i materijale Univerziteta u Zenici u Metalurško-tehnološki fakultet Univerziteta u Zenici. U okviru ove tačke će se raspravljati o prijedlogu odluke o usvajanju elaborata o opravdanosti promjene naziva Fakulteta za metalurgiju i materijale Univerziteta u Zenici u Metalurško-tehnološki fakultet Univerziteta u Zenici, te prijedlog odluke o promjeni naziva Fakulteta za metalurgiju i materijale Univerziteta u Zenici u Metalurško-tehnološki fakultet Univerziteta u Zenici. Četvrta tačka dnevnog reda je inicijativa Ibrahima Plančića, poslanika u Skupštini kantona, za izmjenu zakona o zaštiti od požara i vatrogastva. Peta tačka, informacija o problematici mladih na području Zeničko-Dobojskog kantona. Planirano je da 40. sjednica Skupštine Zeničko-Dobojskog kantona u ponedjeljak počne u 10 sati.